Umjesto prepoznatljivog mira i cvrkuta ptica, na lijevoj strani rijeke Bojane jutros drugačiji zvuk. Sudbina nelegalnih objekata na Adi Bojani gotovo da je izvjesna. Jutros u 8:30 nastavljena je akcija uklanjanjem ostataka objekta koji je juče srušen. Riječ je o kućici koja je trebalo da bude uklonjena krajem decembra, ali se izraelski državljanin tada zaključao u njoj kako bi onemogućio rušenje. No, to je samo jedan od četiri objekta koji su danas uklonjeni. Radi se o objektima koji nemaju zaključen, već duže vremena nemaju zaključen ugovor sa javnim preduzećem za upravljanje morskog dobra, kao i za dva objekta koji uopšte nisu ucrtani, niti imaju predviđenu lokaciju, de facto su skroz nelegalni objekti. U narednih par mjeseci ćemo ukloniti još 4 do 6 objekata koji su već završeni, završene su procedure, donijeta su rješenja, dobijene su žalbe. S druge strane, advokat izraelskog državljanina kaže da je objekat bio legalan, ali da je njegov klijent zakasnio da preda tendersku dokumentaciju jer ne živi u Crnoj Gori. Na tender ušli su neki drugi ljudi. Ja te ljude uopšte ne krivim, i već krivim samu državu koja nije zaštitila ranijeg vlasnika. Za ovaj objekat već postoji postupak koji se vodi pred Upravnim sudom, ali niko nije sačekao da se završi. Da se bez zaključenog ugovora s morskim dobrom zapravo uzurpira prostor koji je neko drugi dobio na tenderu, te da se tako nanosi šteta državnom budžetu, poručuju iz komunalne policije. Njihova akcija okupila je jutros i mještane koji traže od nadležnih da uvaže stare zakupce. Mi mještani ovu Bojanu štitimo. Mi je nismo uzurpirali na način kako je uzurpirao ovi koji dolaze sa strane, koji imaju mnogo novca i jednostavno ulaze u tendere, ljudima otimaju pozicije. Ja nisam kuću napravio na pes. Ona se napravila pravo u ribarsku kuću sa kalimerom i tu dolazim radi šefa. A dva objekta sa spiska za rušenje vlasnici su uklonili sami. Na mjestu jednog od njih prazan prostor. U komunalnoj policiji pozdravljaju taj gest. Ovo je primjer kako bi mi voljeli da se završavaju ovakvi predmeti. Kao što vidite, daske su sačuvane, objekat je uklonjen na bezbjedan način, bez troškova, bez štete. No, to se nije moglo izbjeći prilikom uklanjanja posljednjeg objekta sa spiska morskog dobra, čime je dvodnevna akcija završena.